Nekadašnji đak Valjevskih gimnazija, sada student na Berkli u Americi, Branko Popović, sinoć je sa sadašnjim gimnazijalcima odsvirao završni deo koncerta na kome su se učenici te škole predstavljali muzičkim umećem. Branko kaže da se od malena zainteresovao za bubnjeve, ali da je ozbiljnije počeo da se bavi tim instrumentom 1998. godine, kada je otišao u Beograd kod profesora na muzičkoj akademiji Miroslava Kalovića na privatne časove. Pretprošle godine je polagao audiciju u Dublinu za Berklee College Music i dobio stipendiju. Od septembra ove godine je zvanično na toj muzičkoj akademiji. Kad se neko opredeli da studira na tako ozbiljnoj školi, pošto je jedna od najvećih neozbiljnih škola koja se tiče moderne muzike, podrazumeva se da se opredelio da svoj život posveti muzici ili bar taj jedan period života koji će provesti tamo na studiranju. Tako da u principu tamo stvari funkcionišu tako što ujutro 9 sati sam na predavanjima, znači od 9 do 4 pet popodne su predavanja, posle toga ste u sobi za vežbanje od 5 do 12 uveče. Najveće bogatstvo Berklee je u stvari što ste u prilici da dobijete informacije iz prve ruke. Znači recimo ako se odlučite da uzmete čas koji se tiče afro-kuban muzike, to će vam predavati kubanci. Ako se odlučite da radite brazilsku muziku, predavat će vam čovjek iz Brazila. Ako se odlučite da studirate heavy metal, predavat će vam čovjek koji svira heavy metal. Znači, konkretno što se bubnjeva tiče, tamo postoji, ja mislim, 40 profesora, kažem pažnju, da. 40 profesora koji su vrhunski stručni, koji su fokusirani na jedan stil. Studije na Berkliju traju 4 godine, ali 8 semestara možete završiti i za 2 ukoliko položite testove iz potrebnih predmeta, kaže Branko. On ističe veoma pozitivnu atmosferu između ljudi različitih nacija koji tu studiraju i koji se međusobno podržavaju. U bendu Valjevskih gimnazijalaca sa kojima je sinoć nastupio, takođe se moglo naslutiti jedinstvo mladih muzičara i želja da svako od njih doprinese kvalitetnom izvođenju završnih kompozicija. Tradicionalni koncert Rastojevana gimnazija koji se organizuje pri kraju školske godine pokazao je brojne pevačke talente i instrumentaliste. Za neke od njih se može reći da su već prevazišli srednjoškolske amaterske okvire. Publika je burnim aplauzom pozdravila većinu izvođača. Profesora muzike Tihomira Stanovića, koji sa kolegama u Valjevskoj gimnaziji organizuje tu manifestaciju, učenici su nagradili najgromoglasnijim aplauzom i skandiranjem.